Pacijenti kojima hitno bude potrebna operacija srca do 11. januara bit će operisani na klinici za kardiohirurgiju Vojno-medicinske akademije. Svi hitni slučajevi primaju se u VMA tokom 24 sata, a postoji nekoliko stanja koja zahtevaju hitnu operaciju srca. Na prvom mestu to su povrede srca koje mogu dovesti do smrti. Pod broj 2 to su disekantne aneurizme aorte. Disekantne aneurizme aorte to predstavlja jedno obolenje zida krvnog suda, odnosno aorte, gde dolazi do proširenja tog krvnog suda zbog slabosti samog zida izrokovanog ili arteriosklerozom ili degenerativnim promjenama. Dolazi do raslojavanja i pretnje do pucanja i kompletnog krvavljenja. I po 3 postoje neka stanja posle infarkta kada dođe do komplikacija koje zahtevaju neodložnu hirušku intervenciju. Na klinici za kardiohirurgiju VMA radi jedna operaciona sala, a druga se aktivira prema potrebi. Godišnje se uradi oko 350 operacija. VMA je jedina ustanova koja zbrinjava vojne osiguranike i lista čekanja je do 3 meseca za one kojima nije potrebna hitna operacija. Za civilne pacijente lista čekanja je do 6 meseci. Kardiohirurgija u Srbiji prati svetske trendove. Izvode se sve vrste hiruških intervencija izuzev transplantacije srca. A u VMA izvode se i najnoviji zahvati sa implantacijom matičnih ćelija u srčani mišić posle doživljenog infarkta miokarda. Tako da se te ćelije implantiraju u srčani mišić tamo koji je oštećen od infarkta sa velikim očekivanjima da će doći do poboljšanja. Metoda još nije osvojila rutinsku praksu, ali očekujemo pozitivne rezultate. A i na Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje, zbog redovnog servisiranja opreme, do 15. januara obavljaće se samo hitne operacije i intervencije.